finalima učestvuju Darko Martinović, Milica Pavlović, Nikola Nešić, Katarina Živković, Ljupka Stević, Aleksa Radenković, Nikolina Kovač, Saša Kapor, Vanja Mijatović, Mirče Radulović, Allegro Band, Nadica Ademov, Adil i Andreana Čekić. Zatim lutajuća kamera predstavlja novu epizodu o kuvanju i, naravno, novi šampion. Broj 21 je Janković Zvonko Sombor, 50 godina. Čekamo vas.